Profesor Nenad Kecmanović rekao je da je zapad u Srebrenica alibi za nasilje nad Srbima, a genocid im je potreban da bi opravdali NATO bombardovanje Srbije i Srpske uz zaobilaženje Ujedinjenih nacija, rušenje i izručenje Haškom tribunalu Slobodana Miloševića, rušenje Dejtonskog mirovnog sporazuma, oduzimanje nadležnosti Srpskoj. Nažalost, Srebrenica iz godine u godinu postaje povod novih razdora, kaže Kecmanović. Sa Bošnjacima čini se nije moguće racionalan dijalog o Srebrenici, u objektivnim okolnostima, broju žrtava, forenzičkim nalazima, političkom kontekstu, a prije svega o pravnoj kvalifikaciji ovog masovnog zločina. Njima je potrebno da to bude baš genocid. Prvo, zato što pri relativno jednakom broju žrtava u odnosu na broj populacije, genocid treba da pokaže da je njihova žrtva bila nešto posebno, da su drugi bili gori od njih i da su zato oni poraženi u građanskom ratu. Drugo i važnije, Srebrenica je za Bošnjake postala osnivačka žrtva položena u temelje bošnjačke nacije i ono što je za Hrvate, na primjer, križni put, a za Srbe kosovski boj i mnoge velike bitke izvojevane u istoriji. Sam Alija Izetbegović je govorio o Srebrenici kao žrtvi koju svi narodi moraju da plate. Otud preuveličavanje žrtava i krivo fabrikovanje Srebrenice, ukazao je Kecmanović. Aleksandar Pavić iz Fonda strateške kulture, koji je jedan od saizdavača zbirnika, rekao je da ovakvi zbornici predstavljaju način da ne bude zacementirana zvanična istina o Srebrenici, karakteru zločina i navodnom broju stradalih. Jer Srebrenica je globalni projekat. Ona treba da opravdava takozvane humanitarne intervencije širom sveta. Ona je uneta u dokumenta Ujedinjenih nacija koje bukvalno daju zeleno svetlo za humanitarne intervencije takozvane, i Srebrenica se zloupotrebljava za agresije širom sveta od strane zapadnih država. Zbornik radova Preispitivanje Srebrenice, zbornik radova sa naučno-stručnih skupova o Srebrenici 2015. i 2016. godine, zajedničko je izdanje Muzeja žrtvama genocida u Beogradu, predstavništva Republike Srpske u Srbiji i Fonda strateške kulture iz Moskve.